I svi moraju shvatiti Evropa koja nema humanosti. Zapamtite dobro, mi smo se ponosili sa evropskom kulturom, civilizacijom i gledali u nju. Evropa je najobičniji smrad, da se tako izražim, moralni i duhovni smrad, jer u sebi nema ništa ljudsko. Jer posmatra mirno kako se ovdje zločin odvija i još ti ne da, jer kupiš oružje, čak ti je sveđao ruke. Mi smo ovdje u logoru, gdje je ključar sekreta Ujedinjenih nacija Butros Gali, tog logora. Ovaj se zločin odvija što je prvi puta u istoriji čovječanstva pred čitavim svijetom. Pred ovim kamerama se odvija taj zločin. I ta Evropa u kojoj smo mi polagali račune i htjeli da budemo Evropejci, mirno posmatra ovu tragediju. Mirno posmatra silovanje mojih, tvojih kćeri, majke i sestri, ubijanje mene i tebe. I zato sam rekao da ste vi najslavnija armija svijeta. Jer se ovdje se bori sad za humanost i poštenje. Ovdje se spašava čovjek, a to ti spašavaš čovjeka. Spašavaš humanost jer je Evropa zakopala. I budi ponesan. Hrabro ide u borbu. Ja i ti moramo umrijeti, opet kažem. I to onda kad je Allah odredio. Pazite dobro. Doma kanel nefsen te muti illa bi iznila kitabe muadžela. Niko neće umrijeti dok ne dođe eđel. Prije kad smo rođeni, Allah je propristio kad ćemo umrijeti. Umremo junački kao ovaj naš lijepi Janvar. Nek nam on bude primjer i mi sigurno idemo u pobjedu. Bez šove. Zato vratimo se sebi, svojoj tradiciji, svojoj vjeri. Bunimo ponosni na to. Nije musliman izmislio logor koncentracioni. Nije musliman izmislio jedan zločin. Pored ove moje i tvoje lijepe džamije bila je i crkva i katedrala. A pored njegove crkve nema nijedne džamije. Ruši je. Shvatite da nemate u tim ljudima prijatelja. Shvatite da imate zločince oko sebe. I kad budemo svoje djete odgajali, nemojte vikati ubijate četnik. Ubijate Srb, komšija tvoj prvi. On te ubija. Skinimo jednom to više sa svojih očiju, tu koprenu i shvatimo da smo ja i ti zločinci samo toliko što smo muslimani. I ako je zločin zato što padnemo na seđi i uđemo u džamiju, ja ću biti takav zločin. On to, upravo to govori. On to hoće da kaže. I zato glavu gore, budite ponosni, čuvajte obraz, nemojte svoje ruke kaljati i valja doći u Kabul. Neka vam je uvijek na umu prva zapovijest koju je izdao poslanik. Žene, djecu, starce, sveštena lica, bogomolje ne dirajte. Ali njegov vojnika, ono koji pucan, ubijaj ga gdje god stigneš, istiraj ga odakle on tebe istirao, kaže Kur'an. Vaktuluhum hajsu stakiftumuhum, gdje god ih stignete, ubijte. Va ahređuhum min hajsu ahređukum, i odakle su oni vas istirali, gonte vi i njih. I to je naše. To je ponos biti vojnik Bosne i Hercegovine. Ponos je, braća moja.